prostorijama Skupštine opštine Žitište održan je tradicionalni 6. po redu mini sajam poljoprivrede, koji je uz prisustvo velikog broja poljoprivrednih proizvođača i gostiju otvorio predsjednik opštine Žitište Dragan Milenković. Lokalna samouprava Žitište već 6. godinu za redom organizuje mini sajam poljoprivrede. Mislim da je ovo dobar način, obzirom da je opština Žitište poljoprivredna opština, da je osnovna privredna delatnost opštine Žitište poljoprivredna proizvodnja. Ima smisla da ovo radimo, interesovanje i ove godine veliko kao i prethodnih godina, bez obzira na vremenske uslove, okupio se veliki broj zainteresovanih i izlagača i poljoprivrednika i svih onih koji žele nešto da saznaju, da razmene iskustva i da vide na kraju i kakve mere je Vlada Republike Srbije predvidela za ovu godinu što se tiče poljoprivrede. Na sajmu su, pored poljoprivrednih proizvođača, učestvovali i Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, proizvođači semena, poljoprivredne mehanizacije, veštačkih đubriva, predstavnici banaka i osiguravajućih kuća. Pod nazivom Poljoprivreda pre svega, organizatori mini sajma obezbedili su nekoliko veoma zanimljivih stručnih predavanja iz oblasti savremenih tokova poljoprivrede, a broj učesnika ovog mini sajma govori o opravdanosti njegovog organizovanja.